Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je jučer razgovarao sa predstavnicima Sjedinjenih Američkih Država i Evropskom unijom o situaciji na Kosovu, da postoje neke ideje da se ne zna da li će uspjeti ili ne, kao i da ne zna da li će se situacija smiriti. Bilo je nekih ideja, ne znam da li ćemo uspjeti, situacija je komplikovana. Mi ćemo se truditi da sačuvamo mir, rekao je Vučić na zajedničkoj konferenciji sa mađarskom predsjednicom Katalin Novak na granici Srbije i Mađarske. Na pitanje da li će nakon apliciranja Kosova za članstvo u EU Srbije objaviti imena zemalja koje su povukla priznanje, Vučić je rekao da će se večeras nakon sednice vlade koji će prisustvovati znati dalji potezi Srbije. Znaćete odgovori oko naših zahtjeva u vezi rezolucije 1244 i oko povlačenja priznanja zemalja. Ovo što rade pojedine zemlje EU je kršenje člana 49 ugovora u EU jer je uslov za članstvo da budete evropska država. Ne znam da li se to gleda teritorijalno, da li to misli jedna najveća ili sve zemlje Evropske unije. Ne znam po kom kriterijumu se gleda da li je neko država. Morat ćemo da se borimo sa time i čuvamo naše nacionalne interese, poručio je Vučić. Kako je ranije najavljeno, vlada Srbije održat će večeras u 20 časova sednicu na kojoj će zvanično biti usvojen zahtjev Beograda da se po rezoluciji Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244 od Hvora zatraži povratak srpske vojske i policije na Kosovo. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da nije iznenađen izjavom specijalnog predstavnika Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriela Escobara o zajednici srpskih opština i da se taj stav duže vreme ponavlja, istakavši da je pristup SAD-a oko tog pitanja veoma korektan. Escobar je upotrebio formulaciju za briselski sporazum koja ide nama u prilog. Rekao je da je taj sporazum pravno obavezujući. Očigledno je da Priština ne želi da išta poštuje i tu se dovodi u pitanje nastavak dijaloga. Istakao je ministar i napomenuo je da je za rešavanje trenutne krize na Kosovu najvažnije da se zaustave dalje eskalacije nasilja. Na pitanje šta će se dešavati sa Kosovom nakon jučerašnjeg apliciranja Prištine za članstvo u EU, Dačić je poručio da je neizvesno šta će biti. Istakavši da se postavlja pitanje da li će uopšte biti glasanja ili će Češka koja predsedava Evropskom unijom da to postavi kao proceduralno pitanje. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević poručio je da Srbija ima svoje crvene linije, te da su one danas jasno vidljive i ocenio da je pogrešna pretpostavka da Srbija ne zna šta radi povodom krize na severu Kosova i Metohije. Samo se ponašamo pristojno i pokušavamo da sve vratimo u okvire dijaloga. Razgovora koliko god da su oni mučni, koliko god da je neprijatno sedeti za stolom sa osobama poput Kurtija, rekao je Vučević i saopštio da je noć na severu Kosova protekla mirno, ali u napetoj situaciji. Također je zamolio građane koji se nalaze šesti dan na barikadama da ne ulaze u sukobe s organima reda iz međunarodne zajednice. Povodom jučerašnjeg saziva Skupštine opštine Severna Mitrovica, ministar je istakao da se nastavlja politika koja stvara atmosferu da su Srbi nepoželjni na Kosovu i Metohiji i dodao da je to ključ ili svrha onoga što radi Albin Kurti. Ministar za evropska pitanja Velike Britanije Leo Doherty, koji je u posjeti Srbiji, rekao je danas da njegova zemlja ohrabruje i Beograd i Prištinu da primenjuju sve postojeće sporazume, uključujući i onaj vezan za zajednicu srpskih opština. Razgovori o ZSO bi trebalo da rezultiraju jednim rešenjem prihvatljivim za obe strane, od koga će koristi imati svi građani, rekao je on. Doherty istakao da Velika Britanija u potpunosti podržava dijalog Beograda i Prištine pod pokroviteljstvom Evropske unije, kao i da želi da vidi sporazum koji je sveobuhvatan, konačan, pravno obavezujući i koji jasno doprinosi regionalnoj stabilnosti i boljem životu građana na Kosovu i Metohiji. Šef Euleksa Lars Gunnar Wigemark izjavio u intervju za Kosovo online da je bezbednosna situacija na Kosovo, a naročito na severu Kosova, veoma napeta i ocenio da bi bilo jako loše ako bi i Srbi južno od Ibra napustili institucije. Wigemark je poručio da se briselski ugovor mora poštovati te da kosovska policija na severu Kosova mora imati dominantno Srbiju u svojim redovima. Ističe da dijalog mora postojati jer, kako navodi, to je u interesu stanovništva. Poručio da Euleks zajedno sa Kvorom i kosovskom policijom pažljivo prati dešavanja na severu Kosova i zahvalio se na razumevanju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića kao i na njegovoj molbi da se ne napadaju pripadnici mirovnih snaga Euleksa i Kvora. Premijer Albin Kurti predao je danas u Pragu aplikaciju Prištine za članstvo u EU, ministru za evropske poslove Češke Mikulašu Beku,
izjavio je za Tanjug njegov portparol. O aplikaciji treba da se izjasne svi lideri Evropske unije na jednom od samita u 2023. godini, međutim ishoda za sada ostaje neizvestan s obzirom na to da 5 zemalja članice Evropske unije ne priznaje Kosovo kao nezavisnu državu. Kurti se nakon predaje aplikacije sastao sa češkim ministrom za evropska pitanja. Predstavnici institucija u Prištini, Vjosa Osmani, Gljau Konjuvci i Admin Kurti juče su potpisali aplikaciju Kosova za članstvo u Evropskoj uniji. Kosovska predsjednica Vjosa Osmani u svom godišnjem obraćanju poslanicima Kosovske skupštine rekla je da je američki sekretar Antony Blinken na sastanku održanom u Vašingtonu ponovio podršku i partnerstvo sa Kosovom. Predsjednik Joe Biden je ponovio da pruža veliku podršku Kosovu rekavši da nas nikada neće ostaviti same. Podrška SAD-a koja se ponavlja i ovih dana dokazuje da Kosovo nema važnijeg partnera od Sjedinjenih Američkih Država. Stoga moramo da tretiramo ovaj savez kao svetinju i da ga večno čuvamo i negujemo, rekla je Osmani. Suvo i toplije vreme uz delimično razvedravanje do kraja dana. Najniža temperatura -1 stepen, najviša 13 stepeni.